Lokalna fondacija Stara Pazova želi da pruži podršku komšijama i podrži pozitivne promjene u kulturi, obrazovanju, sportu, oblasti javnog zdravlja, ekologije. Nedavno je objavljen i prvi konkurs za finansiranje pojedinačnih inicijativa registrovanih udruženja građana i neformalnih grupa. Na raspolaganju je ukupno 705.000 dinara, a novac koji će biti dodeljen prikupljen je od lokalnih preduzetnika, kompanija i pojedinaca i trak fondacije koja je prikupljena iznos duplirala. Pozivamo i nastavnike i svih branši ljude da se jave, koji se udruže oko neke ideje koje će pomoći našem gradu, odnosno svim mestima u našoj opštini, od Stare Nove Pazove, od Starih Novih Banovaca do Surduka, Belegiša, Lubinaca, Krnješevaca, Vojke, znači svi mogu da se jave, da se udruže, da nešto u svom kraju, u svojoj ulici, između zgrada, poprave, ofarbaju, osmisle neki program, nešto što će dugoročno ostati ovdje u zajednici. Cilj je da se do kraja ove godine prikupi 15.000 evra, što će biti ukupno 30.000 evra za sprovođenje lokalnih akcija građana. Prvi konkurs lokalne fondacije otvoren je do 30. juna 2021. godine, a svi detalji i uslovi konkursa objavljeni su na sajtu lokalne fondacije.